Pa da prokomentarišemo. Znači, ono što je on rekao jeste ono što je Donald Trump istakao, a to je promena njenog porekla. Pa stvar je u tome što toliko licemerja u kratkoj izjavi jednog od holivudskih agenata duboke države, jer Holivud je u stvari već dugo jedna propagandna mašinerija koja bljuje najjeftiniju propagandu za račun duboke države, američke za račun globalizovanog totalitarizma i onih otuđenih centara moći koji u stvari Ameriku drže okovanim.